Poštovani gledalci, javljamo se direktno iz studija. U toku je najveća nagradna igra ikada u gradu, u kazinu Rao, samom centru grada. Direktno iz kazina Rao, naš dopisnik Danijela Perić. Danijela? Hvala Sandra, javljam se direktno iz kazina Rao, gde sam prvenstveno oduševljena ambijentom i uslugom. I najvećom nagradnom igrom ikada, 1.300.000 da vam život zablista. Neverovatna prilika za sve igrače kazina Rao. Veliko izvlačenje 30. juna 2007. godine u 20.00. Studio? Hvala Danijela, pravo noćas imaju svi dobitnici jackpot i mystery bonusa, a za ostale igrače nagrada kazino Rao bonus izvlačenje 1. juna 2007. godine u 20.00 u kazinu Rao.